Poštovani gledalci, dobro jutro, počinje dnevnik RTK 2. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je da Kosovo kontinuirano dokazuje svoju volju i spremnost da doprinese ujedinjenoj Evropi. Samo ujedinjena Evropa može postati štit od vojne agresije i destabilizujućih pokušaja koji narušavaju mir i ugrožavaju slobodu. Kosovo ne samo da se pridružuje pozivima i misiji odbrane demokratije širom Evrope, već i kontinuirano dokazuje volju i spremnost da doprinese u ovom pravcu u usklađivanju spoljne politike zemlje sa politikom Evropske unije, naveo je Kurti. Ali kako dodaje, da bi doprinijeli i učinili još više, potrebno je da Kosovo bude deo evropske porodice. Ambasador Nemačke na Kosovu, Jorn Rode, kazao je u intervju za Calzo da nije očekivao da će premijer Kosova Albin Kurti biti iznenađen stavom Nemačke ili Francuske da Kosovo treba da pošalje nacrt statuta zajednice opština sa srpskom većinom Ustavnom sudu, dodajući da mu je to predočeno u razgovorima sa francuskim, ali i sa nemačkim zvaničnicima. Rode je istakao da je za te dve zemlje preduslov Kosovu za članstvo u Savetu Evrope slanje nacrta statuta zajednice Ustavnom sudu. Kosovo u ovoj fazi nije na dnevnom redu Komiteta ministara najavljenog za 16. i 17. maj, saopštio je za Radio Kosovo zvaničnik Saveta Evrope Daniel Holtgen. Komitet ministara Saveta Evrope se sastaje sledeće nedelje, ali Kosovo u ovoj fazi nije deo dnevnog reda, rekao je za Radio Kosovo službenik za medije Saveta Evrope Daniel Holtgen. Nakon uspešnog glasanja u parlamentarnoj skupštini očekivalo se da će pitanje članstva Kosova samo formalno biti u rukama ministara spoljnih poslova Saveta, koji će konačno odlučiti da li će Kosovo postati najnoviji član te organizacije. Francuska, Nemačka i Italija zatražile su uslovljavanje članstva u Savetu Evrope zajednicom opština sa srpskom većinom. Izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar upozorio je da Kosovo možda neće imati glasove za članstvo u Savetu Evrope. Vlada Kosova je ovaj uslov da Kosovo pošalje nacrt statuta zajednice koji je predložila Evropska unija Ustavnom sudu na tumačenje nazvala apsurdnim. Premijer Kosova Albin Kurti naveo je da Kosovo ne prihvata da članstvo u Savetu Evrope bude uslovljeno osnivanjem zajednice opština sa srpskom većinom. Poznavaoci političkih prilika navode da je ova izjava očekivana, ali i kontradiktorna. Komentarišući izjavu premijera Albina Kurtija da neće prihvatiti formiranje zajednice opština sa srpskom većinom kao uslov za članstvo u Savetu Evrope, univerzitetski profesor Miljazim Krasnići je rekao da se zarad vlasti žrtvuju interesi i Kosova i običnih građana. Formiranje zajednice srpskih opština je obaveza Kosova iz 2013. godine. Tako da to ne može da se mimoiđe nekim izjavama. Ali Kurti sada najverovatnije planira da ide na izbore, jer ovo je i onako mu je zadnja godina mandata i on u slučaju, nažalost, žrtvuje interes Kosova, jer interes Kosova je bilo da se ni u Savet Evrope, ali žrtvuje taj interes da bi verovatno pokušao da dobije ponovo izbore na Kosovo. Da je izjava premijera Kurtija očekivana, smatra Ivan Nikolić iz nevladine organizacije Komunikacija za razvoj društva. Kako navodi, ostaje da vidimo koji su naredni koraci i na koji će način da se bori. Ta retorika i ta politika koju on vodi očigledno uspeva. Ne posustaje u svojim namerama, izuzetno tvrdoglav u svojim stavovima, ali ne vidimo da zbog toga dobija nikakve ozbiljnije komentare ili sankcije. Sredinom aprila Parlamentarna skupština Saveta Evrope usvojila je preporuku o prihvatanju prijave Kosova za članstvo u toj organizaciji. Međutim, potom su Francuska i Nemačka zatražile od Kosova da otpočne potrebne korake za formiranje zajednice opština sa srpskom većinom. Premijer Kosova Albin Kurti istakao je da vlada neće prihvatiti osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom kao uslov za članstvo Kosova u Savetu Evrope.
Ambasador Velike Britanije pri OEBS-u Neil Holland istakao je na sednici na kojoj je razmatran šestomesečni izveštaj te misije na Kosovu da Priština mora da ispuni svoje obaveze iz Briselskog i Ohridskog sporazuma sa posebnim naglaskom na zajednicu opština sa srpskom većinom, piše Albanian Post. Britanski diplomat je izrazio zabrinutost zbog nedostatka napretka u dijalogu Kosova i Srbije, što ima negativne implikacije na stabilnost na Zapadnom Balkanu. Ministarka spoljnih poslova Kosova Donika Gervala otvorila je konzulat Kosova u Poljskoj. Kosovo i Poljska kao prijateljske zemlje imaju veliki potencijal za ekonomsku saradnju u oblasti trgovine, kao i kada je reč o razmeni studenata, stručnjaka i iskustava u integracionim procesima u očuvanju mira i stabilnosti u regionu, napisala je Gervala na svom Facebook nalogu. Gervala je također zahvalila Poljskoj na velikoj podršci Kosovu na putu ka članstvu Savet Evrope i drugim međunarodnim organizacijama. Nakon posete predsjednika Kine Xi Jinpinga Srbiji sumiraju se rezultati. Predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić izjavila je da poseta kineskog predsjednika Beogradu daje dodatni zamajac za unapređenje odnosa Srbije i Kine, kao i da je uverena da će nakon ove posete kineski investitori i kompanije biti još prisutniji u Srbiji. Međutim, i dok vlast oduševljeno najavljuje produbljivanje odnosa, kako političkih, tako i ekonomskih, deo opozicione javnosti i stručnjaci ukazuju da Srbija ne može imati alternativu Evropskoj uniji. Sporazum o slobodnoj trgovini, strateško partnerstvo i zajednička budućnost Srbije i Kine. Ključni su rezultati posete kineskog predsjednika Xi Jinpinga Srbiji. Za predstavnike vlasti efekti se ogledaju u jačanju ekonomskih i političkih odnosa. Međutim, proevropska opozicija ističe da se radi o nastavku manevrisanja Srbije između Evropske unije, Rusije, Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Pa mislim da je poseta kineskog predsjednika ovdje iskorištena pre svega za unutrašnje političke predizborne svrhe, ali da se sa druge strane šalje poruka Evropskoj uniji da alternativa postoji i ekonomska i politička. Iako ona nije realna, nije izgledna, Kinu i Srbiju deli nekoliko hiljada kilometara vazdušnom linijom, transakcioni troškovi u smislu neke privredne aktivnosti su drastično veći nego što su troškovi saradnje i kooperacije sa zemljama Evropske unije. Srbija ostaje na ovom kontinentu, ostaje okružena zemljama koje su članice Evropske unije ili su članice NATO-a ili jedne i druge alijanse, i to je prosto i budućnost Srbije ukoliko želi da ima prosperitetnu i sigurnu budućnost. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuele Žiofre izjavio je dan nakon posete kineskog predsjednika Beogradu da je Kina sistemski rival Unije, a da je ipak Srbija izabrala članstvo u Evropskoj uniji kao strateški cilj i da treba da ubrza reforme. I dok se vlast hvali da je poseta kineskog predsjednika rezultat odgovorne politike predsjednika Vučića, te da je Srbija prva zemlja u Evropi sa kojom Kina potpisuje sporazum o zajedničkoj budućnosti, stručnjaci ističu da to donosi neodređene političke floskule. Prihvatanje strateškog partnerstva sa Kinom, ako se ne zaustavi samo na ekonomskim odnosima, nego ako bude zašlo i u neke druge političke, a ne bih voljela da to budu i pravne sfere, moglo bi da predstavlja i realno, objektivno gledano, bez obzira na opredeljivanja Srbije i njenih građana, dakle, moglo bi da predstavlja sa stanovišta Evropske unije, sa stanovišta Zapada uopšte, svrstavanje u nekakvu kolonu koja ima strateške interese suprotne Evropskoj uniji. Međutim, meni ne izgleda da je to strateško partnerstvo sa Kinom, da će dovesti do toga da put i približavanje Srbije ka Evropskoj uniji bude nepovratno. Prema ocenama poznavalaca prilika, poseta kineskog predsjednika pokazala je da je Srbija, pored Mađarske, zemlja koja predstavlja ulaznicu Kine u Evropu. Ipak ističe se da se ovom posetom pravi šteta imidžu Srbije u Evropi i da će vreme pokazati da li će ta šteta biti otežan pristup Evropskoj uniji. Pregovori o primirju u Gazi završeni su bez dogovora. Izraelska delegacija vratila se iz Kaira, a IDF nastavlja vojne operacije širom pojasa Gaze. Više od 100 Palestinaca poginulo je za nepuna dva dana širom palestinske enklave.
Predsjednik SAD-a Joseph Biden tvrdi da će Washington obustaviti isporuku određenog oružja Tel Avivu ukoliko izraelske snage izvrše veliku kopnenu invaziju na Rafu, dok je pošiljka planiranih bombi već obustavljena. Izrael ističe da je razočaran odlukom Bele kuće. SZO upozorava, Rafa je blokirana, nedostaju gorivo i medicinske zalihe. Izraelski borbeni avioni i artiljerija pogodili su više od 20 ciljeva Hezbolaha u južnom Libanu, saopštio je IDF. U izraelskom vazdušnom napadu na automobil u južnom Libanu poginule su 4 osobe, saopštila je libanska civilna odbrana, a izraelski bezbednosni izvori kažu da su ubijeni pripadnici Hezbolaha. Portparol američkog State Departmenta Matthew Miller izjavio je da Sjedinjene Države nisu dale zeleno svetlo Izraelu za kopnenu ofanzivu na Rafu. To se nije dogodilo sa našim odobrenjem. Ljudima treba da bude potpuno jasno da smo posvećeni bezbednosti Izraela. To smo pokazali poslednjih nedelja svojim učešćem u odbrani Izraela kada je bio na udaru Irana. Ali, kao što smo jasno rekli, imamo veoma ozbiljnu zabrinutost u vezi sa potencijalnom operacijom. Zabrinuti smo šta bi to značilo za tamošnje civilno stanovništvo. Američki predsjednik Joseph Biden upozorio je da će Sjedinjene Države obustaviti isporuku određenog oružja Izraelu ukoliko izraelske snage izvrše veliku invaziju na grad Rafu na jugu pojasa Gaze. Biden je u intervju za CNN priznao da je Izrael koristio američko oružje za ubijanje civila u pojasu Gaze. Biden je rekao da će Sjedinjene Države nastaviti da isporučuju Izraelu odbrambeno oružje, uključujući sistem protivvazdušne odbrane Gvozdena kupola, da bi, kako je naveo, odgovorio na napade sa Bliskog istoka. Ambasador Izraela pri Ujedinjenim nacijama Gilad Erdan izjavio je da je njegova vlada razočarana mogućom obustavom isporuka američkih bombi Izraelu. To bi bila vrlo razočaravajuća odluka, čak frustrirajuća. Ne mislim da bi ta odluka ukazala na širi prekid američke pomoći Izraelu. Ova odluka proističe iz političkog pritiska Kongresa na administraciju predsjednika Bajdena, iz protesta na univerzitetskim kampusima širom SAD-a i predstojećih predsjedničkih izbora u SAD-u. Ne možete dobiti rat ako ne dozvolite Izraelu da ga dobije. Irska, Španija, Slovenija i Malta razmatraju priznavanje palestinske države 21. maja, javila je Irska državna televizija. Ova inicijativa dolazi u trenutku kada međunarodna zajednica poziva na prekid vatre i dugoročno rješenje za mir u regionu zbog velikog broja poginulih civila u izraelskoj ofanzivi na Gazu. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski smenio je šefa Upravne državne bezbednosti Ukrajine. Sastao se i sa komandantima oružanih snaga da, kako je rekao, vidimo kako ubrzati isporuku naoružanja i zašto se okupator sprema. Šef Belorusije Aleksandar Lukašenko ističe da je za njegovu zemlju i za Rusiju nuklearno oružje isključivo sredstvo odvraćanja, a ne napada, ali da će te dve države sigurno odgovoriti na nečiji napad. Srpski teniser Dušan Lajović nadigrao je domaćeg igrača Lorenza Sonega sa 2:1 u posljednjem meču dana na terenu Foro Italiku turnira u Rimu. U drugom kolu Lajović će se sastati sa 19. teniserom sveta Sebastianom Baezom iz Argentine. Najbolji teniser sveta Novak Đoković igraće meč drugog kola Mastersa u Rimu protiv Francuza Corentina Moutea. Duel je na programu posle 19 časova. Završen je prvi dnevnik u nastavku prognoza vremena. Promenjivo majsko vreme pratit će nas i narednih dana. Posljednjeg dana radne sedmice promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Lokalni pljuskovi sa grmljavinom očekuju se tek ponegde. Minimalna temperatura od 7 do 9 stepeni, najviša dnevna od 15. do 19. podeljka Celzijusove skale. U Prištini smena sunca i oblaka, jutarnja temperatura 7, u najtoplijem delu dana do 19 stepeni.
Za vikend toplije uz više sunčanih perioda i porast temperature. U ponedeljak popodne razvoj oblaka sa mogućim kratkotrajnim lokalnim pljuskovima ponegde.